Evropska skautska fondacija podržava projekte izviđača širom Evrope, a posjeta njihovih predstavnika Crnoj Gori i Barskom izviđačkom odredu 24. novembar organizovana je sa ciljem da se uvjere da li su i kako realizovane prethodne dogovorene aktivnosti. Baš su zadovoljni načinom kako su dočekani, kako im je organizovano sve vezano za njihov dolazak. Juče su bili u Podgorici i vidjeli su da kako teku radovi na renoviranju naših prostorija u Podgorici. Mislim, kad kažem naši, mislim na Savez izviđača Crne Gore, pošto su oni podržali taj projekat i to se ide po planu, tako da su izuzetno zadovoljni sa realizacijom. Predstavnici Evropske skautske fondacije obišli su Staru Maslinu, Skadarsko jezero i druge prirodne i kulturno-istorijske znamenitosti Bara, a dobri domaćini pripremili su im i tradicionalne kulinarske specijalitete grada pod Rumijom. Prezadovoljni su kako Crna Gora izgleda i sad danas su imali priliku da prođu i kroz jezero i da dođu i na obalu, sviđa im se vrijeme i da vidjeli su da imamo i prirodu i gradove i da je Crna Gora dobro mjesto za mlade ljude. Dušan Masoničić, instruktor u Savezu izviđača Crne Gore i član uprave izviđačkog odreda 24. novembar, se nada da će Evropska skautska fondacija podržati projekat barskih izviđača Izviđaštvo za sve, koji podrazumijeva uključenje što više mladih i osoba sa invaliditetom u izviđačku organizaciju, edukaciju učenika osnovnih i srednjih škola, kao i snimanje filma o izviđačkom pokretu. Danas smo u prilici da ugostimo organizaciju FOSE, to znači Friends of Scouting Europe. To je organizacija koja okuplja skaute širom Evrope koji podržavaju druge skaute. Znači, to je kad se završi skautski program, posle toga oni koji rade u organizacijama i oni doniraju određena sredstva onim organizacijama za kojim se učini da im je to potrebno. Sljedeća stanica nam je opština gdje ćemo da prezentujemo naš projekat i ja mislim da, nadam se da će oni da podrže taj projekat. Predstavnike Evropske skautske fondacije, koji su donatori izviđačkih pokreta širom Evrope, primila je potpredsjednica opštine Bar Tanja Spičanović. Želim najprije da pozdravim naše goste, to je prijateljska organizacija Internacionalne skautske asocijacije. Drago mi je što ste danas gosti opštine Bar i u ime predsjednika opštine želim da vam poželim dobrodošlicu u naš grad. Organizacija 24. novembar ima dugogodišnju saradnju s opštinom Bar, tako da i ovom prilikom izražavamo spremnost da i njihove buduće aktivnosti podržimo. Naravno da je briga o kvalitetnom provođenju slobodnog vremena mladih obaveza svih nas i u skladu sa tim izviđački pokret smatram da zaista daje jedan kvalitetan doprinos tome i prosto nudi jednu onako zdravu alternativu za provođenje slobodnog vremena. Predstavnici Evropske skautske fondacije osim Podgorice i Bara posjetit će i Nikšić i Rožaje.